Pribojski opštinski većnici utvrdili dva predloga odluka iz oblasti urbanizma. Čačani i Užičani osnovne životne namirnice kupuju na popustima. Delegacija opštine Priboj boravila u poseti Bratskom Prilužju. Vodosnadbevanje sa sistema RZV stabilno. Kompanija Unipromet ove godine obeležava 35 godina postojanja i uspešnog rada. U Užicu se 25. avgusta do 1. septembra održava Festival prirode i kulturnog nasleđa Žestival 2024. Meteorolozi za sutra najavljuju nestabilno vreme.